prilično teško dva sata bez pauze raditi, kad se malo čuje žagorenja, ovo je akustična sala i možda govornicima bi to smetalo. Ja vas molim da još malo strpljenja imamo do pauze, još 15 minuta, da čujemo kolege iz Makedonije, pa ćemo ovaj deo nastaviti u roku predviđenom za diskusiju. Sami određujemo koliko ćemo i kako raditi. Mislim da su ovo stvari koje su stvarno interesantne, koje treba da čujemo i da ćemo uspjeti u predviđenom roku da svi koji žele i imaju što da kažu, da kažu. Znači, sad je na redu, šta bi, sljedećih 15 minuta kolege iz Makedonije, ne znam kako su se dogovorili, isto ili kolega. Znači, imate 15 minuta do 11 sati da bismo kaficu koja će nas čekati popili, pa sa više snage energije da krenemo u drugi deo. Posle pauze, Slovenija, Srbija i naša draga koleginica Monika iz Austrije. Dobar dan, ja sam Risto Ajtov, predstavnik Saveza sindikata Makedonije. Pošto sam ja sindikalac, ja ne mogu da pričam o problemima penzionera, ja ću da pričam o pravnim elementima u našoj državi i one statističke podatke. Moje kolege, pošto koji su došli ovde iz udruženja penzionera, one će da pričam o njihovim realnim životnim problemima. Znači, u Makedoniji broj penzionera u septembru ove godine je 315.170. To u odnosu na broj ukupno upošljenih je odnos 1:2,25. Znači, na jedan penzioner dolazi 2,25 upošljenih. To su statistički brojke. To je odlično, ali dobro. 1:2,25. Znači, na 315.170 penzionera u septembru ove godine, broj upošljenih u drugom kvartalu 2018. je 755.073. Ovo je statistički podatak. Prosečna starosna penzija, odnosno prosečna penzija u septembru ove godine iznosi oko 14.500 denara, to je negde oko, što ja znam, 220 eura. 230, možda tako nešto. Znači, iznos, soodnos od prosečne penzije do prosečne plate je 1:1,70. Znači, ako je penzija prosečna oko 14.000 dinara, prosečna plata je 24.000, to znači da je 70% veća prosečna plata od jedinice penzije. Odnos broj penzionera koji su primile minimalne penzije u iznosu od 8, tu je negde malo ispod 150 eura, to je 7,41%, a oni koji su primile penzije od 150 do malo manje ispod 200, to je negde oko 30% penzionera. Ovde isto tako mislim da je bitno da se kaže šta to znači primanje penzionera u saodnosu sa potrošačke korpe. Znači, prema merenju, potrošačka korpa u Makedoniji u septembru 2018. iznosi oko 500 i nešto malo više od 500 eura, a kao što sam rekao, prosečna penzija je negde oko 220-230 eura. To znači da nije dovoljno da se potrošačka korpa je mnogo više nego ono koje primaju penzioneri, posebno tamo gde zbog stanja u državi gde imamo dosta nezapošljenih, da ljudi, neke porodice žive i samo od penzije. Mislim, i mladi u te porodice. Reforme sistema za penzijsko i invalidsko osiguranje su započeli od 2000. godine i to se odnosi da su u 2005. se sprovela jedna reforma koja je sledila model koji je odabrana Svetska banka, kao i mnoge zemlje ovde u regionu, i bili su dodadeni, pored onog državnog stuba, bili su dodani još drugi i treći stup, onaj drugi koji je
bio za one ljude koji su počeli od 2006. da se upošljavaju, a treći je onaj dobrovoljni stup koji je započeo u 2009. godinu. Starosna granica za odlazak u penziju u Makedoniju po zakonu, to je 64 za muškarci, 62 za žene, ali sa izmenom u zakona prije nešto više od 6-7 godina, zakon o radnim odnosima se izmenilo, onda se dozvolilo da radnik može da zadrži od svog rabotodavca da mu se produži radni ugovor. To rabotodavac ne može da odbije, znači čim radnik zadrži, on je obavezan da mu ga produži, i to najviše do za 3 godine, odnosno znači da muškarac može da ide u penziju maksimum na svoje traženje do 64, a žene do 65 godine. Ali Ustavni sud je obezbedio ravnopravnu položbu muškarca i žene, pa je to produžio da i žene mogu da produže na svoje traženje do 67 godina, od onih zakonskih 62. Ima tu puno, ali pošto nemam vremena. Znači, postoji u Makedoniji sistem usklađivanja penzija, to je formula za indeksiranje, koje je saglasno Zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju, to je član 37, i koji se sastoji od takozvanog sistema usklađivanja penzija. 50% od tog sistema, odnosno te usklađivanja su indeks troškove života, a ostalih 50% su od kako se dviži promjena prosječne plate u Republiku Makedoniju. Pa onda se tako to vrši svake godine usklađivanje penzija. Odnosno, to se vrši 2 puta godišnje na svake 6 mjeseca, u januari i u 7. mjesecu početku. Kao i svugde imamo odlazak predvremeni u penziji, to je za one koji imaju beneficirani staž, za one koji su invalide i one koji od X pričine nisu u mogućnosti da nastave svoj radni vek, a to se isto tako i u Makedoniji ostvaruje. Tu su više, ja se nadam da pošto sam vidio da sam dobio ovih upitnika, ova analiza od drugih zemalja, mislim da je i makedonska pred svima vama, pa ne bi čitao sve ono po redu. Isto kao i dosta što sam čuo, mislim da su sve zemlje u pitanju, i naš fond penzijskog invalidskog sistema je u rupi, kako kažemo, u minusu, i svake godine sve više i više taj minus se povećava. Tako da iz budžeta države se svake godine transferiraju sredstva da bi mogli da se isplaćuju sve penzije svaki mjesec za redom penzionerima u našoj državi. I pokrije ono što malo prije ste rekli, da to i nije tako loše, 1:2, 25 upošljeni, ipak pare su male. Šta znači ono što smo mi kao sindikat evidentirali kao problem? Analiza našeg penzijskog sistema u Makedoniji je ukazala da se ne ispunjavaju u celost ciljevi uspešnog penzijskog sistema. To znači finansijska održljivost i soodvetni penzijski nadomest. Od tuka mi smatramo da je potrebno da se urade kratkoročne i dugoročne merke u okvirima penzijskog sistema i u ekonomiji, i to da se uvećaju penzijski prihodi, da se smanjuju penzijski rashodi po svim osnovima. Počet ću od sistema ovog lečenja pa nadalje. Da se zgolemi adekvatnost i bezbednost penzijskog fonda i da se zgolemi doverba u penzijski sistem. Zato što sadašnji penzijski sistem, ako ide ovako kako što išlo u zadnjih 20 godina, da je sve veći i veći minus, mi smo sigurni da će jednom da doživi kraj, pošto to ne može da bude beskonačno. Sad se najavuje neka nova reforma u zakonu za penzijsko i invalidskog, a ta se odnosi na nekoliko zakonskih rešenja. Jedno od tih rešenja je da se pomogne onim licima koje sam malo prije rekao, koje su od 2006. godine ovamo bili u drugi stup, da se oni prefrle u državni stup.
soglasno zakona, znači trpeći izmene zakon, tako da vidite da ta lica koja su tada odvajala sredstva u drugom stupu, sad ta sredstva da se pretvore u državnom stupu da bi mogli da dobiju soobjetnu penziju kad se budu penzionirali, kako ne bi im propale njihove pare. Se predlaže da se izmeni kriterijum oko prvog zapošljenja, da se zameni sa godinama rađanja, odnosno svih lica koji su rođeni posle 1. januara 67. i su mlađi od 40 godina, da se začlene zadolžitelno u drugi stup. To se predriđa zakonom, a s ovaj kriterijum se isključuje od članstva u drugim penzijskim stop lica koji su starije od 40 godina, a su rođena posle 67. godine. Ja mislim da je najbolje da ovde da stanem, zato što ono što je u zakonima u Republiku Makedoniju, odnosno i u zakonima u okruženju u druge države, ili ono što viđaju naši političari kao reforma, na čelu sindikati se retko kad slažu sa onom koje oni donose kao reforme, zato što te reforme su nametnute ili od Svetske banke ili od Međunarodnog monetarnog fonda i onda sve se svodi na to da se steže sve više i više remen. Ali ja bi tu stao i naše kolege bih sigurno rekli malo više o svakodnevnim problemima koje se oni susreću, od visine, od koliko s time mogu da prehrane svoje porodice i koliko im to traje u toku meseca njihova penzija itd. Hvala.